Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Inna alhamdulillah ta'ala nahmaduhu nasta'inuhu nastaghfiruhu nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtadi wa may yudlil fa ulaika hum al-khasirun. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Mi smo u našem prošlom predavanju govorili nešto o ovom hadisu, odnosno o ovom ajetu, ovom dijelu ajeta, i spominjali smo hadis da je Lebid ibn al-Asam opsihrio poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa da su došla dvojica meleka i obavijestila poslanika sallallahu alejhi ve selleme, znači da se radi o sihru. Došli smo do pitanja propis sahira, propis onoga koji pravi sihr i koji se bavi, znači, ovim prljavim poslom. Islamski učenjaci imaju različita mišljenja kada je riječ o propisu sahira. Imaju različita mišljenja s različitih aspekata posmatrano stanje ovoga sihirbaza. Pa se razilaze prvo da li je on tim postupkom izišao iz vjere ili nije izišao iz vjere. Pa ima oni koji prave razliku između onoga koji je napravio sihr koji je sam po sebi nevjerstvo i oni koji kažu, jel tako, koji je napravio sihr nečim da opsihri čovjeka poput određenih trava koje se pravi i bilje, pa da čovjek time da mu pomuti razum, kažu to nema ništa sa kufrom u smislu džina i šeitana i tako dalje. Pa se razišli na mnogo mišljenja i razilaze se onda da li je takav čovjek, da li ga treba pogubiti ili ga ne treba pogubiti. Znači, to je sve razilaženje među islamskih učenjaka, shodno hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da je kazna za onoga ko se bavi sihrom da bude pogubljen. Taj hadis je ispravno da su to riječi džundupa. Da to nisu riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme, jer u njegovom lancu prenosaca ima Ismail ibn Muslim, a on je nepouzdan kod hadijskih stručnjaka. Pa je hadis neispravan, kao kaže imam Buhari, kao kaže ibn Abdelber, imam Zehebi, ibn al-Arabi, ibn al-Kajim i ostali hadijski stručnjaci, jeli, su kategorički odbacili, znači, ovo predanje koje se pripisuje kome? Poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme. Nego su to riječi ashaba. To su riječi, znači, ashaba. To su riječi džundupa. A kao rivajec, znači, od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, to nije, znači, nije potvrđeno. Nije potvrđeno. Pa se shodno tome razišli. Znači, međutim, ima veliki broj ashaba koji su kazali, znači, među ashabima i generacijama nakon njih učenjaka koji su kazali, znači, da sihirbaz zaslužuje, znači, pogubljenje, ali to je, znači, isključivo pravo, jel tako, vlasti, nikako pojedinaca i skupina da nekoga kažnjavaju na takav način. Oma kefara Sulejman. I Sulejman nije počinio kufur. I to ukazuje, znači, da je šta? Da je bavljenje sihom, znači, nevjerstvo. Da je bavljenje tom naukom i tim poslom nevjerstvo. Potom se razilaze učenjaci, može li se tražiti od sihirbaza da on izliječi nekoga koga je neko opsihrio? Jedan sihirbaz opsihrio čovjeka, može li se otići kod drugog pa da ga ovaj liječi? Da mu obesnaži sihr koji je napravio. To se zove nušra. Nušra, to je liječenje sihra. Liječenje sihra. Pa imamo dva načina takvog liječenja. Imamo liječenje da sihirbaz pravi ponovni šta? Sihr. I to je zabranjeno. Jer ako to dozvolimo, moramo dozvoliti ljudima da uče šta? Sihr. Moraš dozvoliti jednoj skupini. To je onda fard kifaji, je li tako? Onda je dozvolio jednoj skupini da se bavi sihrom. A to je zabranjeno. A ako
Znači, ako ga zabranimo, radili smo shodno čemu? Jasnim ajetima i hadisima koji govore o zabrani sihra. A ima drugi način liječenja od sihra, a to je rukijom, učenjem Kur'ana i potvrđeni dova od poslanika i o tome nema nikakve smetnje. Poznati malikijski učenjak Ibn Battal kaže da je došlo u knjizi Wahaba ibn Munabbiha da je rekao da se može liječiti sihr na način da se uzme 7 listova od lotosa koji se osuše, potom se samelju i nakon toga se naspe vode, preko toga nauči sajetul kursija na to i onda to se time se čovjek tako, okupa. Kaže, to liječi sihr i naročito kaže liječi ako čovjek bude opsihren na način da ne može imati intimni odnos sa svojim suprugom. To je došlo potvrđeno praksom. Nema o tome ništa od poslanika, sam na takav način. Kao što su neki učinjaci kazali da se može doći, ako je čovjek ovaj urokom pogođen, nekoga je urekao, dolazio mu kući, on ne zna ko je, da dođe da potare po znači, mjestima gdje su te osobe mogle da diriju, poput vrata, poput, ne znam, slavina za vodu i slično tome, potare to mokrom, vlažnom krpom i nakon toga to u jednoj većoj tako, količini vode iscijedi i ispere i nakon toga se okupa tom vodom. Ako ne zna ko je to učinio, jer onaj ko nekoga urekne dužan je šta? Da se okupa, pa da se tom vodom da okupa ovaj. Tako je došlo u hadisu poslanika, sam koga je naredio, znači kod imama Hakima. Da se okupa i da nema čovjek pravo kada se traži od njega da se okupa, da se buni, da se opire. Jer ponekad to čovjek može uraditi nesvjesno, nenamjerno. I dosta puta urok bude nenamjerno. A nekad bude li tako? Namjerno. Namjerno ljudi sjede i to mu je zanat. To mu je zanimanje da sjede, da bilo zvojica sjede i hoće da ureknu nekoga. I priča i kada ga spominje bez maša Allah, tebarak Allah, pa kaže nešto o njemu. I je li ta osoba osjeti to na sebi? Pa je ovaj jedan rekao, kaže, a što ima ovaj lijepe krave ili lijepe deve? Pogledaj tamo u delini. Pa se ovaj drugi, njegov jaran, koji se bave tim poslom, okrene prema njemu, kaže, ja kaže što imaš dobar vid. Pa je oslijepio odmah. Ovaj njegov. Oni su htjeli drugom da naude, pa su naudili sami sebi. To ima znači zanimanje, posao da ljudi sjede i da gledaju kako će koga šta ko ureknuti svojim, znači, pogledima i svojim riječima, što je zabranjeno. Pa je dozvoljeno riječenje, zato je poslanik, nušru je nazvao da je to amelu šeitan. Kaže, to je šeitanski posao. Nušra je šeitanski posao. Misli se na nušru koja je šta? Vezana za sihr. Da sihrom, jedan ti sihrbaz nešto uradio, ti odeš kod drugog, pa ti on onda, ja tako, pravi lijek, ovaj, znači, lav te brani od vuka. To nije ispravno i to nije dozvoljeno. I to što je rekao poslanik, da je to od amelu šeitan, to je više nego da se kaže da je haram. To je upečatljivije po pitanju zabrane nešto šeitanski posao nego šta da je haram. Pa je jasno da je to, znači izabranje. Mu'tezile, ta skupina ljudi koja nije u okviru ehlu sunneta i koji su u zabludi po jednoglasnom mišljenju ehlu sunneta, oni kažu nema džina. Oni kažu nema džina. Nego poriču, znači sve što je došlo u tom pogledu, što ukazuje na blijedost njihove vjere. Što ukazuje znači da je njihova vjera blijeda, jer ono što jasno spominje Kur'an i sunnet poslanika, na čemu su složni učenjaci, poreći, to je najveći musibet koji se čovjeku može desiti. Oma halektul džinne u linse ilali abudu i nisam stvorio ljude ni džina nego što da ne obožavaju. Obožava, uzvišeni Allah je stvorio nešto što ne postoji da ga obožava. Ja ne znam stvarno, ponekad čovjek može stati razilaženja koja je došla fikske prirode, gdje je elastičnije, gdje mogu biti, jel tako, ovaj, svatanje, razumijevanje iz dokaza.
Međutim, da se poreknu jasni ajeti koji govore o tome, to je nedaća. O jeume jahšuruhum džemijan, ja mašar el džinni kad istekthartu min el ins. Spominje opet džine i ljude. Na dan kada ih proživi sviju i da su se puno koristili jedni drugima. I kaže uzvišenje Allah tebarake wa ta'ala, ja mašar el džinni u linsi elem jetikum rusulum minkum jekusune alikum ajati. O ljudi i džini, zar vam nisu dolazili moji poslanici? I kaže stvoritelj tebarake wa ta'ala, wa lekad zara'na li džehenneme kathiren min el džinni u linsi. I mi smo, kaže, za džehennem stvorili mnoge džine i ljude. I kaže uzvišeni Allah tebarake wa ta'ala, وَحُشِرَ لِسُلَيْمَانَ جُنُودُهُ مِنَ الْجِنِّ وَلِنْسِ فَهُمْ يُزَعُونَ. Spominje uzvišeni Allah vojsku Sulejmanovu od ljudi i od džina. قَالَ عِفْرِيتُ مِنَ الْجِنِّ أَنَا آتِيكَ بِهِ قَبْلَ أَنْ تَقُومَ مِنْ مَقَامِكَ. Ifrit od džina, reče. Ifrit koji je bio džin, koji nije postojao, niti postoji ta vrsta, on je rekao. I kaže uzvišeni Allah azza wa jal, ja mašar el džini, in istatatum en tenfudhu min aqtari samavati wal ardi fenfudhu, la tenfudhuna ila bi sultan. Ja, znači, ajeti brojni o tome, hadisi poslanika sa osanem. Zar ne je kod Buhari, kod muslima došao da je Buhurere da je poslanik sa osanem rekao, zabranio je ashabima da se brišu nakon fiziološke potrebe s kosti balegom. Kaže, to je hrana vaše braće džina. I bio jednoga dana poslanik, sal kako došao od Isu ibn Mesouda kod muslima u Sahihu, bio je sa ashabima, pa je nestao. Na večer, nema ga. Pa su ga tražili po puteljcima, sokacima, dolinama, nisu ga mogli naći. Pa je tek ujutru došao. Kaže, Allahu poslaniče, pa gdje si? Ne, samo si nam nestao. Kaže, došao mi je glasnik od džina, pa sam otišao sa njima, pa sam im učio Kur'an. Došao mi je glasnik od džina koji ne postoje, pa sam im učio Kur'an. Pa nas je, kaže, odveo, kaže Abdullah ibn Sud, pa nas je odveo do mjesta, pa smo vidjeli tragove vatre gdje su palili vatru. I kod muslima u Sahihu, je li tako? Nemojte piti, jesti lijevom rukom, jer šeitan jede i pije lijevom rukom. Kod Ibn Hibana u Sahihu, hadis Ajše, koji ima dobar lanac prenosilaca, da je poslanik sa osam u namazu, jedne prilike ruku ovako uzeo pa stegnuo. Pa su ga pitali, Allaho poslaniče, šta si uradio, šta je to bilo? Kaže, došao mi je šeitan i počeo ometati u namazu. Kaže, pa sam ga stisnuo i kaže, davio sam ga, tako kaže da sam osjetio hladnoću njegovog jezika na mojoj ruci. Kaže, da nije bilo dove moga brata Sulejmana, kaže, vidjeli bi ga, kaže, zavezanog, ljudi bi ga ujutru vidjeli zavezanog, znali bi kakav je. Znači, brojni hadisi o tome je došli i ajeti, i konsensus učenjaka i nakon toga dođu i kažu ljudi, to ne postoji, džini ne postoji. Dobro, ako je tako, onda možemo poreći dženet i džehennem, lako je on tako. Na isti način, kako nisi džina vidio, tako nisi vidio dženet i džehennem. Vidio je poslanik, vidio je on dženet i džehennem. I pored toga ti si usudio da ih porekneš, znači porećeš postojanje gajba, sve što se tiče gajba. Gdje je tu vjera? Uzvišen je Allah, ono što traži od nas jeste da vjerujemo u gajb. I da vjerujemo ono, jeli, o čemu nas obavješti nas stvoritelj tebarake wa ta'ala. Uglavnom, to mišljenje Mu'tezila je batil, da ne može biti veće. Poslanik to kaže, kad neko od vas zijeva, neka, šta? Stisne koliko može. U namazu, znači, stisneš koliko možeš. Mimo namaza staviš ruku. A u namazu stisneš, nećeš u namazu staviti ruku. Jer, kaže, šeitan ulazi u usta, ulazi u unutrinu čovjeka. I kola čovjekom kao što kola po, znači njegovim, šta? Tijelom krv. Pa čovjek ne mora, znači, osjetiti nužno šeitana, ne mora i vidjeti, ali dovoljno je da, jer je ono o čemu ga obavijestio stvoritelj tebarake o tean. Dobro. Uoma unzir alel melekejni i ono što je objavljeno dvojici meleka. Ovaj dio ajeta je najproblematičniji u ovom ajetu za mnoge ljude.
I ono što je objavljeno dvojici meleka, znači došla su dva meleka koji su ljude poučavali sihru. Došla su dva meleka koji su ljude poučavali sihru. Naravno, autor je odabrao mišljenje, ono Kurtubi je odabrao mišljenje da su to bila Harut i Marut, da su bili šta? Da su bili šeitan. Da su bilo šeitana, džinski šeitana, koji su ljude poučavali šta? Sihru. Međutim, ovo mišljenje je sporno. Pored veličine imama Kurtubija, i sa drugim ufesiri svi složili sa njim. Ispravno je da su Harut i Marut bili dva čovjeka. Bili dva čovjeka koji su živjeli u Babilonu, koji su ljude poučavali sihru. Koji su ljude poučavali sihru. Zato što Harut i Marut, znači nisu definitivno meleki, o tome ćemo govoriti, da li su džini? Da li je uloga džina da kažu innema nahnu fitnetun fela tekfur? Mi smo samo iskušenje, nemoj kufr počiniti. Ili to oni žele od čovjeka? Naprotiv, oni hitaju kad tome da čovjeka odvedu u dalalet. Pa ne mogu biti nikako šeitan. Nego ispravo da su to dva čovjeka. Pa bi značenje ajeta, prevod ispravan ajeta, mi smo preveli onako kako od nas u prevodi. Ispravan prevod ajeta bi glasio ovako. A Sulejman nije bio nevjernik, nego su nevjernici šeitani koji ljude uče vrađbini u Babilonu Haruta i Maruta, a to nije objavljeno dvojici meleka. U redu, još jedan put. Znači, a Sulejman nije bio nevjernik, nego su nevjernici šeitani koji ljude uče vrađbini u Babilonu Haruta i Maruta. Ko su Harut i Marut? Od ljudi. Šeitani uče u Babilonu šta? Čemu su ih poučavali? Dobro, šta je sad ispravno? To je razumijevanje među učinjacima. I veliki broj selefa ima koji je kazao, ima od selefa učinjaka koji je kazao da se ovdje radi o dva meleka. Kaže, uzvišeni Allah ima pravo da iskušava ljude čime hoće i kako hoće. I poslao je, kaže, dva meleka koji su šta? Učili ljude sihru, ali prije s toga govorili, kažu, nemojte šta? Nemojte ovo činiti, jer ovo je kufur. Pa je ispravno da se radi, znači, o dvojici ljudi, a ne radi se, znači, nikako o dva meleka. Iako ima i to šta? Ima i to mišljenje. Ima mišljenje, znači, da se radi o dvojici meleka. Kaže, uzvišeni Allah ima pravo da iskušava ovaj. Kako dvojici meleka? Šta je bilo sa njima? Kažu da su meleki kazali gospodaru Azeođel, navodi se u predanjima, rekli gospodaru, mi smo, ovaj, čude se ljudima, kako su ljudi nepokorni. Uzvišeni Allah rekao, kaže, da ste vi na njihovom mjestu i da ste njihove prirode i vi biste bili ko oni. Kažu, slavljen neka si ti, to nama ne priliči da mi budemo takvi. Pa je rekao uzvišeni Allah melekima, kaže, odaberite dvojicu najbolji. Pa su odabrali Haruta i Maruta. Dvojicu šta? Odabrani melek. Pa je spustio na zemlju i učinio je u njima šehvete i prohtjeve koje ima pri sebi ko? Čovjek. Pa su iskušani jednom ženom. Iskušani jednom ženom. Da, kada su je vidjeli, odmah je poželjeli. Tako. Dok su je vidjeli lijepo, odmah poželjeli. I ona kazala, ne, kaže, morate ući u moju vjeru. Pa su odbili. Kaže, ako odbijete, onda trebate popiti alkohol, trebate ubiti, znači, nedužnu osobu, trebate uraditi nešto zla. Pa su pristali da popiju alkohol i da ubiju nedužnu osobu i tako dalje. Pa su ih ispitivali o najvećem Allahovom imenu kojim se može penjati u nebo. Pa su ih kazali ime. Pa se popela u nebo, htjela da ode gore negdje, pa, a ona se zvala Zuhera. Zuhera, a to je Venera u prevodu. To je Venera. Pa je otišla gore negdje i Allah je pretvorio u šta? U Veneru koju vi danas imate, ne ovdje, nego gore. Imate gore Veneru koju je, on je nju ubličio u jednu planetu, jel u redu? I tako je ona ostala. To je rivajet koji se spominje, koji se pripisuje Ali radi Allah, ono to bilježi Ibnu Džerir at-Taberi u svome tefsiru i drugi. Međutim, vidno je iz ove predaje, jel tako, da ona, da je to od Benu Israila.
Benu Israil, oni se nisu libili nimalo da poslanicima pripišu i nemoral i konzumiranje alkohola i sa čerkom nemoral i ovaj kao što radili sa Lutom, ali i selam. I pa tako su pripisali melekima da su došli da su konzumirali alkohol i da su poželjeli ženu dok su je vidjeli tako. To je znači sve bilo od koga? Od Benu Israil. I to sve rivajeti koji se pripisuju Benu Israilu, nije od toga ništa potvrđeno poslaniku, poslanika sallallahu alejhi ve selleme. To je daj. Uzvišeni Allah kaže za meleke: La ya'sun Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. I nisu Allahu nepokorni u pogledu onoga što im naredi. I čine ono što im se naredi. I kaže uzvišeni Allah azza wa jal: Ibadu mukremun, la yasbikunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Za meleke kaže to su poštovana, čestita bića. Oni, znači, ne govore dok im on ne odobri. Ništa ne rade osim po Allahovoj, znači, naredbi. Yusabbihuna al-layla wan-nahara la yafturun. I dan i noć Allaha slave i veličaju i nije im to, to im nikad ne dosadi. Pa onda popio alkohol i ubio nevinog. To je nemoguće. To je suprotno onome što ljudi znaju o melekima. To je neispravno. Pa znači Harut i Marut nisu nikako bili šta dvojica meleka, nego su bila dvojica ljudi. Ovdje je bitno naglasiti, braćo, da svaki rivajet koji dođe, koji je, ima pri sebi jaku slabost, rivajet je potpuno slab, ništavan, on se ne može pojačati mnoštvom puteva. Skoro sam čuo jednog našeg uvaženog profesora, kaže, kada hadis dođe u više različitih zbirki, kaže, to je dokaz da je da ima temelj, iako bio slab. To nikakav dokaz nije živio. To nikad niko od uleme kazao nije na zemlji. Niti će kazao do sudnjeg dana. To što dođe hadis u 30 hadijskih zbirki, to nikakav nije dokaz da je on nešto jak. Ako je došao jednim putem. A može doći u jednoj hadijskoj zbirci sa više puteva i da bude jak. To broj zbirke nikakve veze nema s tim, nego broj puteva i mnoštvo puteva kojim je rivajet prenešen i da nije potpuno slab, da nije ništavan, nego da je pri njemu slabost onako blaga koja se može pojačati drugim rivajetom. Pa je, znači, kada nešto dođe od poslanika, sa osvrame, to treba ispitati. Ovo što se pripisuje, znači, poslaniku, sa osvrame da je rekao, ili pripisuje se ovdje ashabima konkretno, to treba ispitati nužno. Jer ponekad dođe rivajet koji je batil, koji je neispravan sa desetinama različitih puteva i samo ti putevi, mnoštvo ti puteva, na što nam ukazuje? Na slabost rivajeta. Ti mnoštvo puteva pojačava slabost. Kako? Imamo hadis u kome se kaže da je poslanik, sam rekao, Iza ra'aytum Muawijata 'ala al-minbari faqtuluhu, a u drugom rivajetu farjumuhu. Kad vidite Muaviju na minberu, kaže ubijte ga. A u drugoj predaji kaže kamenujte ga. Ovaj hadis bilježi imam Ibn Adi, sam vidio Al-Kamil, bilježi Ibn Džauzi u svojim lažnim hadisima i drugim. Kaže neki učenjaci da ima oko 100 puteva. Kako im možemo 100 puteva, jedan hadis o... Pa jedan čovjek lagao i mijenjao imena sebi, nazive, imena i nadimke sebi mijenjao. Uvijek isto, istom se čovjeku radi da bi ukazao kako ima mnoštvo šta? Puteva. A poslanik sam dovio za Muaviju, hadis kod Tirmizije u Sunanu, Allahume dž'alhu hadijen mehdija. Dovio za njega, dovu mu činio. I onda nakon toga kaže, kada ga vidite na minberu, šta? Kamenujte ga. Pa je jedan došao lažov koji je mijenjao boje i odijela, odore, i predstavljao se po drugim imenima i onda kaže, vidi šta ima puteva. Da i još toliko ima 10 puta, to samo ukazuje da je jedan čovjek znači pokušao da uprlja čast našeg djeda Muavije ibn Abi Sufjana radijallahu ta'ala. Neki učinjaci samo kažu da je to Muavije ibn Tabuh koji je bio munafik. Kaže, to se odnosi na Muaviju, našeg Muaviju, ashaba častnog, nego odnosi se na jednog munafika. Međutim, hadis je batil. Kao hadis je batil. Jer svaki hadis koji dođe, na njega možemo posmatrati, možemo prigovoriti putem njegove spoljašnjosti ili unutrašnjosti. Jel u redu? Unutrašnjost hadisa je tekst hadisa
kontekst hadisa koji je došao. A njegova spoljašnjost kojom se prenosi je sened. Pa ako je sened hadisa ispravan, osnova je da je ispravni hadis. Pod uslovom da se taj hadis ne kosi sa osnovama i temeljima din islama. Jer učinjaci kad govore šta je sahih hadis, oni kažu sahih hadis je ono što ima spojen lanac prenosivaca od početka do kraja, prenosi ga čovjek koji ima pri sebi vjeru, koji je mu'min, koji ima dobro pamćenje, od istog do kraja, znači seneda, i da nije izniman i da nema skrivene mahana. To je pet uvjeta sahih hadisa. Četvrti i peti šta? Da nije izniman i da nema skriveni mahana. Izniman može biti hadis da je po spoljašnosti lanac ispravan, ali kosi se kuranskim postavkama i kosi se drugim vjerodostojnim hadisima, iako mu je lanac ispravan, taj se hadis neće prihvatiti. Ali se kosi tome shodno riječima učenjaka, a ne shodno riječima ljekara i tesara i zidara. Možeš biti doktor, ne znam kakvi nauka na zemlji. Tvoje mišljenje po pitanju toga ništa ne znači. To samo može kad dođu velikani hadijski nauka i imami umeta, pa kažu ovo je izniman hadis. Kažemo, vaše mišljenje je mjerodavno i vaša logika je mjerodavna, a nikako logika obični masa koji otvore Buhariju, Sahihu i gleda nešto, kaže, ovo mi nikako ne konta, kako god pogledam, danas ne mogu to nikako, ne možete uklopiti meni u taj mozaik, ne uklapa mi se. Ko te pita, uklapa li se tebi ili se tebi ne uklapa? Uklopilo se u lemi kroz generacije i nakon toga to je završeno. Pa su samo, znači, učenjaci ti koji mogu, velikani, koji mogu odbiti hadis, vjerodostojan hadis, zato što se kosi sa temeljima islama, iako je takvih slučajeva više nego malo. Jako rijetko. Rijetko i o tome su, znači, govorili islamski učenjaci. Pa smo završili hadis, šta je, o ubistvu Muavije, batil. Dobro. Je li mogao biti Muavija munafik ovaj? Muavije ibn Tabuh, je li mogao biti? Nije mogao biti munafik. I to je batil. Zato što je došlo u vjerodostojnom hadisu da je poslanik sa zabranio ubijanje koga? Munafika. Dozvolio ubiti Abdullah ibn Ubej i Musalul. A ovdje kažu u hadisu, ubijte ga. Ja vidite na mimberu. Znači, hadis je batil. Hadis je neispravan. I ne može biti, znači, prihvaćen. Pa je sihr zabranjeno baviti sihrom, učiti sihr i poučavati drugog. Znači, sa sihrom čovjek ne smije ništa imati. I zato rivajet koji se pripisuje poslaniku, sa neko kaže da je to poslanik rekao sa osaname, ta'alnemu sihre wa la ta'amelu bihi, podučite se sihru, ali nemojte raditi shodno sihru, to nikad poslanik sa tako nešto nije rekao. Nikad to nije kazao. To nema ništa veze, ovo nema nikakve veze sa sunnetom poslanika, niti sa hadijskim zbirkama. To je, znači, to je neispravno. Pa je priča Haruta i Maruta došla sa preko 20 različitih puteva, nijedan ne doseže do poslanika, sve je ispod toga. Sve je ispod toga. Ibn Kesir je odbacio sve ove puteve, a Ibn Kesir je od učenjaka koji su jako precizni kada je u pitanju hadis i hadijska nauka. Ibn Kesir ima samo jedan. U tom pogledu Ibn Kesir ima samo jedan. On je uzeo tu preciznost od svoga punca, imama El-Mizija. Imam El-Mizija je bio njegov punac. Imam El-Mizija ima dvije knjige, Tuhfetul Ešraf, i ima knjigu Tehzibul Kemal, kad bi je stavio na te dvije knjige na jedan tas vage, a zemlju stavio na drugi tas vage, prevagnulo bi zemaljsku kuglu. Kakva je preciznost u tim knjigama? To je naučio od njega. On je umro 742. njegov punac, a Ibn Kesir je umro 774. Pa je naučio od njega, pored toga što je dobio kćerku, njegovu naučio je tako i preciznost u hadisu i hadijskoj nauci. Pa je jasno da se ovdje radi o rivajetima Benu Israila, da ovo nema ništa sa vjerodostojnim sunnetom i da je, znači, neispravno kazati da su meleki poučavali ljude kufru. Uzvišeni Allah kaže وَلَا يَرْضَى لِعِبَادِهِ الْكُفْرُ. Allah nije zadovoljan da mu ljudi čine šta?
kufr. I kaže ovo kerrahe ilaykumul kufra wal fusuka wal isyan. I on vam je omrzio u vašim srcima nevjerstvo i nepokornost i griješenje. I nakon toga pošalje meleke da podu... To je neprihvatljivo sa bilo kog znači aspekta posmatrano i ti rivajeti znači su definitivno neispravni. Čak se kaže da su oni onda imali priliku da odaberu hoće li da budu kažnjeni na dunjaluku ili da budu kažnjeni na ahiretu. Pa su odabrali dunjalučku kaznu nad ahiretskom. Pa što znači da bi trebali do danas da žive, da su kažnjavani tako dok je dunjaluka, da bi izbjegla ahiretsku kaznu. Sve znači priče koje nemaju nikakve osnove. Innema nahnu fitnetun felatekfur. Kaže, mi smo iskušenje, a ti nemoj biti nevjernik. Ovo je rahmet uzvišenog Allaha prema Benu Israilu, da im pojasni, jel tako, šta je za njih šer i šta je zlo. Šta je za njih šer i šta je za njih zlo. Međutim, oni su, kada smo govorili za njih, da su oni nadojeni teletom. Tako su bili nadojeni sihrom. Čuli su da ne smiju to raditi preko svoga poslanika i odmah su pristupili šta? Tome i bavili se. Liči mi ovo na ono kada je Jakub alejhis salam kada rekao svojim sinovima kaže ja se bojim ako on ide sa mnom da će ga pojest vuk. Došli na večer šta kažu? Kažu pojeo ga vuk. Kao da im je on otvorio vrata, rekao im kako će se pravdati. A tako. Tako su oni. Nemojte to činiti, odmah su znači okrenuli i pristupili, znači raditi suprotno onome što od njih poslanici ali traže. Te je ta'allamuna minhuma ma yufarrikuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi. Pa su učili od njih kako će rastaviti muža od žene. Oni su učili od njih. Znači oni su bili tulabul ilm. To su bili učenici. Nauku stjecali, učili kako će rastaviti koga? Muža, jeli, od žene. Pa su uzeli sebi sihr, menheđ u svome životu. Kao što čovjek kaže, menheđ u mome životu je pokornost gospodaru, a za uđeo shodno Kur'anu i sunnetu i praksi prvih generacija, tako su oni uzeli sebi šta? Sihr za menheđ u životu. Što je znači, što je prava propast. U ovom ajetu ima jedno dodatno skriveno značenje. A to je da Benu Israil, da je njima specijalizacija da kavgaju među ljudima. Da kavgu pravi. A najviše vole kavga tako što naprave kavgu gdje? Među supružnicima. Ali znači, općenito znači, među ljudima kvarenje tih odnosa, to je bila znači njihova jeli, specijalizacija. A čovjek kada se pokvari, žena u Kur'anu je nazvana, kaže se, o sahibi bil džemb i drugu pored tebe. Mnogi učenjaci Selefa kažu da je to žena. Drug pored tebe. Gdje god se okreneš, je li tako, pored tebe. Ne možeš ni u trgovinu, ne možeš ni u kući, ni nikad nisam. Gdje ovo greš? Kaže, drug pored tebe. Mnogi kažu da je to žena. Zato što je uz tebe. I onda da se to razvali, to je znači, to je njima bilo, jeli? To je njima bilo najdraže. Pa je u ovom ajetu isto tako dokaz da je cijepanje i kvarenje međuljudskih odnosa pogrdno. A naročito kada je riječ o kome? O supružnicima. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koga bliže Abu Davud, kaže, lejse minna men habbebe imraeten ala zeuđiha. Kaže, nije od nas onaj ko digne ženu protiv njenog muža. Vola abden ala sejidihi, niti roba protiv njegovog vlasnika. Nije od nas. Da digne ženu, bil ne mora o nju, da ona se razvede, da mu bude nepokorna. Slušaj, živa bila, nemoj ti njemu tako, pusti to. Nemoj ti njemu plaho popustati, nemoj ti njemu plaho ugađati, to ne valja. Onda se on osili i održio je lekciju ova stvarno. Kaže poslanik, nije od nas. To ne pripada shvatanju i razumijevanju ove vjere. To nije moj sunnet da dođe neko i da digne ženu. A šta onda da učini od žene nemoralnicu ili da je dođe do talaka i slično tome, pa je to znači to je zabranjeno. Pa sihr u nekim slučajima može ubiti čovjeka. To su rijetki slučajevi.
više sihr djeluje na čovjekovu dušu i njegovo srce i njegove emocije nego što djeluje na njegovo šta? Tijelo. Pa je ovdje spomenuto ono što djeluje na emocije ili na tijelo? Razdvajanje dvoje. Na emocije. To je ljubav. Ne voli je više. Ne ide živi sa njom. Jednostavno znači gubi osjećaj prema njoj i da se to šta? I da se to razdvoji. A kada se desi to da se razvodi braka dešavaju u jednom društvu i da ima puno razvoda i da ima puno djece koja se ostala bez roditelja i koje odgaja ulica i odgaja ova ili ona i tako dalje, onda je to put ka fesadu. A put je ka fesadu supružnicima isto tako. Jer potreba čovjeka koji je oženjen za ženom je puno veća od onoga koji nije bio oženjen. I koji nije imao nikada kontakta sa ženom. Potreba ovoga čovjeka je puno veća. I zato mu je došla posebna kazna, a kući ne morao. Kaže jedan poznati književnik, zove se Mustafa Sadik Rafije. On je umro prošlom stoljeću, prije nekih 80 godina. Je umro 1937. Kada je spominjao nemoral, kaže zašto čovjeku koji je oženjen pripada tako teška kazna. A to je da bude udaran kamenjem dok ne umre. Kaže, on je razvalio kuću. On je tim nemoralom razvalio šta? Kuću. A kuću kad razvali, šta ti ostane? Gomila kamenja, je li tako? Ništa, razvalio s kuću, to je gomila kamenja. Neka se je kuća pravila čega? Kamenja. To je gomila kamenja. Pa kaže, to kamenje treba negdje upotrebiti. On je razvalio kuću. Radio na razvaljenju. Radio, ti si razvalio jednu porodicu. Tim svojim činom. A to je put kada se razdvoji, znači muž i žena, naročito tamo gdje se nije lahko ženiti. Kod nas je ovdje u našim podnebljima, oženi danas se razvede, još sutra već ujutru je mlada, ili je već dogovoreno. Imate, braćo zemane, gdje čovjeka se razvede, to je to. Imao si ti i tvoja sreća. I što nisi čuvao. I nema više druge. Jer trebaš ponovo rad 20 godina da se možeš uženiti. Pa to nije jednostavno. To je musibet i nedaća za ljude. Pa onda nastaje fesad i nastaje nered po zemlji. I šetan često, džini, često ljude uznemiravaju, supružnike, da vidi muža svoga u liku kome on nije. I šta smo puta imali priliku da čujemo, kada dođe do intimnog kontakta među supružnicima, kaže, ja vidim da je, pa, to je zvjerka nekakva meni prišla. To nije nikako čovjek. Jer on se tako ga predstavi i onda, znači, tu najlakše ona dolazi do čega? Jer boji se živjeti sa njim. Ja ne znam ko je to, više nije taj čovjek za koga sam se udao. I onda tu dolazi, znači, do rastave brakova i dolazi do kvarenja, znači, tih odnosa. Oma hum bi darine bihi min ehadin illa bi iznillah. I oni nikome ne mogu štetiti. Oma hum bidarine bihi min ehad. Ama baš nikome. Općenitost. Nikome ne mogu štetiti osim Allahovom dozvolom. Ako Allah dozvoli. Allahovom voljom mogu štetiti. Ovdje je bitno naglasiti da ovdje se radi o Allahovoj dozvoli, volji kosmičkoj, a ne radi se o šerijatskoj. Jer shodno Allahovoj kosmičkoj volji dešava se ono što Allah voli i ono što Allah ne voli. Dešava se ono što Allah voli i ono što Allah ne voli. A shodno šerijatskoj ne dešava se nego ono što Allah voli. Allah sve što je objavio u Kur'anu i sunnetu, je li time zadovoljan? Definitivno. El jeume ekmeltu lekum dinekum wa etmemtu alejkum ni'meti wa raditu lekum el islame dina. Ja sam zadovoljan da vam islam bude vjera, kaže uzvišeni Allah.
zadovoljan Allah, zadovoljan Islam, sve što je objavio. Međutim, u kosmičkoj volji Allahove se dešava ono što Allah voli, ono što Allah ne voli. Ono što uzvišeni Allah voli i ono što ne voli. Pa to treba, znači, razdvojiti i ne treba to, znači, miješati. Sihirbaz, on ne slijedi Allahov sunnet na zemlji. Znači, sihirbaz ne slijedi Allahov sunnet na zemlji. On hoće da preskoči sva pravila koja je uzvišeni Allah postavio na zemlji. Po pitanju opskrbe, on kada nešto pravi, kada nešto priprema ljudima, on se tako ga šeitan, tako mu se predstavi, kao da je dunjaluk pred njim i da je to sve njegovo vlasništvo, može uzeti šta želi od dunjaluka. I onda mu Allah ne da mu onoga bereketa u tom rizku tako. Rizk ima svoj put. Kreneš, pa startaš, pa kreneš, stoji stolić jedan mali, prodaješ ispred džamije, jel tako? Pa nakon toga malo veći, pa šator, pa nakon toga imaš trgovinu, pa nakon... I dok ti dođeš na lanac svoji trgovina, imaš ti ispostava svoj svuku da pum. To sihirbaz se preskoči. On bi to sve da uradi. Znači, mimo sunneta koga Allah postavio na zemlji. I tako se onda zapetlja i onda završi na način, a nema bereketa onome što mu uzvišen je Allah da, ni u kom pogledu, iako se nekome činilo da on nešto ima i da je nešto, znači, dobio. Ovdje se kaže da sihr šteti. Shodno principu suprotnog razumijevanja, koji je kod jednog dijela učenjaka usul fikha validan, razumijemo da Kur'an i sunnet ne štete, nego da koriste ljudima. Ako sihr šteti ljudima, a on je suprotan Kur'anu i sunnetu, znači da Kur'an i sunnet koriste ljudima, i onaj ko se zaputi tim putem, znači, a ostavi se sihra, da će uspjeti. Ovdje kaže uzvišeni Allah azza wa jal: "Wa laqad alimu liman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq." I oni su znali da onaj ko se ovom vještinom bavi, ko sa njom ovlada, da nema nikakve sreće na ahiret. Ovdje su došle u ovom ajetu tri potvrde. Tri potvrde da sihrba zna da na ahiretu nema nikakvog udjela. Kaže se ole kad. Lam za potvrdu i kad za potvrdu. I kaže se onda le meni štarahu le men i opet lam za potvrdu. Imamo dva lama i kad. Sve je za potvrdu došlo da onaj ko se bavi ovim, da nema na ahiretu nikakvog, znači, udjela. Pazite, sihirbaz je ubijeđen da na ahiretu nema nikakvog udjela. Zna da ne može uspjeti nikako na ahiretu. Ima li čovjek koji je nepokoran Allahu da misli da neće uspjeti? Sve kaže, Allah da mi se smiluje, moj gospod, Allah je milostiv, radi grijeh. Ti mu kažeš, Allahu robe, to je za mnom. Kaže, a Bog je milostiv, Bog će oprostiti. Odmah se veže zašto? Za Allahovu milost. Ima nadu, gaji nadu jer je nepokoran. Sihirbaz toga nema. Sihirbaz kada nema, zna, znači da ne može. S tri potvrde Allah potvrdio uzvišeni da on zna da neće uspjeti. Šta? Da neće uspjeti, znači, na ahiretu. Dobro, zašto zna da neće uspjeti na ahiretu? Zato što zna, braćo, šta čini u osam. Pred ljudima se predstavlja, on te donese mushaf, otvori suru kul huvallahu ehad, on tebi neko prouči, jel tako? Prouči ti unazad suru kul huvallahu ehad. Unazad ti prouči, jel, da pokaže kako on puno uči Kur'an, valjda. I ovaj... Ali on zna šta čini u osami. Jer zna kakve postupke mora činiti, šta mora raditi da bi mu džini bili pokorni. I zna, znači, da takav kao takav ne može uspjeti nikako. Ubijeđen je 100%. Nema sumnje u sebe da mu nema uspjeha na ahiretu. Pa je ovdje uzvišeni Allah potvrdio sahiru znanje. Pazite, potvrdio mu je znanje. One kad alimu lemeni štarahu. Oni su znali sigurno da onaj ko se time bavi da nema udjela. Pa mu je potvrdio znanje da onaj ko se bavi sihrom da na ahiretu nema šta? Udjela. I sihrbaz ima to znanje. Ali mu je negirao drugu vrstu znanja. Kaže, leukjanu ja'lemun.
ma lehu fil ahireti min halak. Ne, da su oni znali. Šta da su znali sad? Pa je drugu vrstu znanja Allah negirao. Potvrdio im jednu vrstu znanja, a negirao drugu vrstu znanja. Druga vrsta znanja koja je negirana, to je znanje o stvarnosti te kazne i da je imaju ispred svojih očiju i da imaju to ubjeđenje. To im je znači izmaklo. Jer je li moguće, braćo, da čovjek kaže ne klanjam i Allah će me kazniti džehennemom. I zna stvarnost džehennema i ne klanja. On samo tako kaže džehennem. To je riječ koja izlazi na jeziku. Pa on nije stvarnost te kazne imao ispred svojih šta? Očiju. I nije razmišljao o njoj. I nije poznavao. Pa mu je Allah negirao tu vrstu znanja. Jer da je to poznavao, ne bi činio ono što čini definitivno. Pa je to, znači, druga greška njihova, što nisu poznavali, znači, stvarnost te kazne. Šejhul Islam ibn Hadžar ima djelo koje se zove Bezlul Ma'un fi Fadli Ta'un. Ima djelo koje je štampano na 450 strana. Od 156. do 171. strane u tom svom dijelu je napravio poseban jedno poglavlje šta čovjek da uči da se sačuva džina. Šta čovjek da uči da se sačuva džina. I to nije mogao uraditi niko nego poput Ibn Hadžara. Neko ko je proveo svoj život među knjigama i oko knjiga i gdje se okrenuo su bile su knjige oko njega. Jer je bio odgovoran za biblioteku u Kairu pa je imao dostupno što nisu drugi učenjaci imali. Braćo, ima knjiga, Ibn Hadžar spominje u svojim dijelima knjige za koje ulema nije čula nikada. Ne da i nisu vidjeli te knjige, nisu čuli za te knjige. U svom dijelu Fethul Bari je spomenuo 1453 knjige. U svom dijelu komentarno Buharin Sahih u 13 tomova, 1653 knjige je spomenuo. Ja vjerujem da ima tu desetine i desetine knjiga za koje nikad ulema velika nije čula, a kamoli da se vidjela svojim očima. Jer nije to bilo kao u naše vrijeme. Odeš ispred Fahadove džamije i za 20-30 maraka kupiš knjigu. To je bilo, hoćeš knjigu u 15 tomova, moraš sjesti i prepisati. Znači, moraš izgubiti 2 godine, 3 godine u prepisivanju jedne knjige. U drugačije nemaš knjigu. Šejh Albani je svojom rukom prepisao Ihja Ulumiddin od imama Gazali. Svojom rukom. Pogledajte koliko je ono knjiga. Strahota za vidjeti kada se tako kada se oštampao oni. To je šejh Albani svojom rukom prepisao, jer nije imao knjige. Čuo sam jednog od njegovih učenika, naših šejhova, da je govorio, kaže, donio mi je šejh, kaže, Albani, 5. tom svojih daif silsila hadisa, da pregledam. I kaže, kad sam uzeo, kaže, zaplakao sam. Donio mi je, kaže, listove napisane, onaj papir što se stavlja u njega banane kad kupujete u trgovini, papir da ona vreća. To je, kaže, isjekao i povukao crte, po njemu redove napravio i kaže tu je pisao, na to je pisao hadise i ocjene hadisa. Jer nije imao para da kupi papir. A danas knjige šeha Albanija nećete naći knjige, otvoriti. Knjige koja je pisana za njegovo život i posle toga da negdje Albani nije spomenuo. Allahova dobrota daje kome želi od svojih robova. A nije imao papir. Znači, pisao je, kaže, na papir, a to što jedne strane da je ispisan, pa da on na drugu stranu piše i da je papir, gdje god je bilo slobodno u papiru, to napravi, znači, kvadratić i tu piše što ima upisati. Kaže, da ovaj men da ja to pregledam. Kaže, pa sam zaplakao, kaže, kad sam vidio, kaže, u kakvom je halu, u kakvom je stanju. Rahimahullahu ta'ala. Ibn Hajar, Ibn Fadl, Raskalani, rahimahullahu ta'ala, je napisao znači, knjigu Bezlul Ma'un i to je spomenuo rivajete šta da čovjek uči da ga to čuva od koga? Od džina. I sakupio i od ashaba i od poslanika, sa osim šta se govori znači, u toj knjizi. I od stvari koje je lijepo spomenuti jeste da džini imaju veću snagu od ljudi tu tjelesnu kada su u pitanju postupci.
A ljudi su jači od džina kada je u pitanju, kada su u pitanju riječi. Kada su u pitanju ko? Riječi. Kaže uzvišeni Allah azza wa jal: "Kul lain ijtama'atil insu wal jinnu ala ya'tu bi misli hadha al-Qur'an la ya'tuna bihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira." Reci kada bi se sakupili i ljudi i džin da dođu sa ovim Kur'anom kako jeste, kaže, ne bi uspjeli. Pa je spomenuo prvo koga? Ljude. Reci kada bi se sakupili ljudi i džini, ne bi mogli napisati Kur'an te riječi takve. A kada govori o postupcima, kaže uzvišeni Allah: "Ja ma'šara al-džini wal-ins, in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi tanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan." O skupino džina i ljudi, ako možete da prodrete kroz nebeske slojeve i zemaljske, pa prodrite, a ne možete osim velikom snagom. Pa je spomenuo tu prije koga? Džine prije ljudi, jer se radi o postupcima. Ifrit je kale, ifritum nil džini, ene a tike bihi kablen, te kume mimma kamik. Ja ću ti donijeti presto Sabe iz Jemena u Šam prije nego što ustaneš iz tog međlisa. Bilo da je međlis suđenja bio ili je bilo samo sjedinje ustane, s ono razilaženje među učenjacima. A dok kreće onaj koji ima znanje iz knjige, kaže: "Ja ću ti ga donijeti šta prije nego što?" Felemara ahu. Odma ga vidio. Nije ni trepno vidio ga tu ispred sebe. To je postupak. Pa su džini jači u postupcima, a ljudi su jači u šta? U riječima. I zato džini imaju mogućnost da se pretvore u čovjeka. Ibn Tejmije spominje u svojim fetvama u 13. tomu. Kaže: "Ja u zatvoru, kaže, a džini idu tamo, kaže, i pretvaraju se u mome liku i pričaju u moje ime." Kaže: "Ja u zatvoru nisam nikuda iz zatvora izašao." I spominje u svome dijelu El Džavabu Sahih u drugom tomu, spominje, kaže, ponekad, kaže, čovjek traži nešto od svoga šejha. Dolazi kod kabura i traži nešto od šejha. I kaže, Allah, kaže, taj se džin, kaže, ne Allah, nema ništa s otim izvišenja, Allah u smislu da ne džije to, Allah zabranjuje. Džin dođe i pretvori se u lik šejha i kada je tako se, kaže, pretvarali u moj lik i, kaže, pozivali, kaže, neki džini koji su, kaže, mene voljeli. Pozivali, kaže, ljude u islam, kaže, pa kad primi islam, kaže, on mu pripremi gozbu, ugosti ga lijepo, izmeti ga, jel tako, ičrami ga, zato što je primio islam, kaže, kao što sam ja činio. I, kaže, to se dešavalo, kaže, više ljudi koji me dobro znaju, kaže, obavijestili smo tome, a ja u zatvoru, kaže, niko nisam pomirio, ne mogu izaći. Pa oni imaju veću moć kada su u pitanju ko? Postupci. Ali ljudi imaju veću moć kada je u pitanju govor, je li tako? Jesmo spomenuli zadnji put hadis. Inna minel bejani le sihra. Da je od lijepog izražavanja šta? Da je tu sihr. To, je li tako? Da čovjek se može jako lijepo izražavati. Pa su, znači, u tom se pogledu, jeli, razlikuju jedni drugi. Naročito, pazite, ovo je bitno podvući. Da džini dolaze, da se u nečiji lik pretvaraju. To se rijetko dešava. Da ne bi čovjek došao, slomi ženu i onda kaže mu: "Allahov robe, pa šta uradi?" Ode iz kuće, nakon toga se vrati, šta je bilo, tako i tako. Pa kaže: "Slomio se me bolan." Aj, će veze, ja kod Benje kahu pio. I onda se čovjek pravda, ne. Islamski učenjaci kažu da ta opravdanja: "Ja kad sam to uradio, meni neko si, ja sam bio po sihrom, po djelovanju si", to ništa se ne prihvata. Jer je osnova da čovjek šta? Da je jedan, nema kopije, jedan je, i ono što uradi da za to odgovara. A ta vrata kada bi se otvorila, šta? To je neko džina uradio, a tu veze nikakve nisam imao. Tako, to neće prihvatiti policija. Znači, to opravdanje ne prolazi, da čovjek ne bi rekao: "Čuli smo, bilo je nešto u vrijeme Ibn Tejmije, neko se je pretvarao, pa sad se džin neko, pa neko uradio nešto." Ne, ono što uradi tvoj lik, ti za to odgovoran. A to treba dokazati, suprotno treba dokazati. Pa ako možeš dokazati, dokaži. Ako ne možeš dokazati, to ostaje da si ti. Dobro. Ostalo mi još nešto malo vezano za ovaj ajet. Pa ćemo inša Allah to završiti u narednom predavanju i možda nastaviti na ajetom koji dolazi nakon toga. Wallahu ta'ala namu sallallahu alaihi wa muhammad ala alihi wa sahbihi. Allah.